Ministar za pomirenje, regionalnu saradnju i društvenu stabilnost u vladi Republike Srbije Usame Zukorlić primio je danas u zvaničnu posjetu ambasadora Italije u Beogradu njegovu ekscelenciju Luku Gorija. Tokom srdačnog i konstruktivnog susreta ambasador Gori je istakao izazovnost resora kojim upravlja ministar Zukorlić, a obzirom na kompleksnost regionalnih odnosa i značaj procesa pomirenja, ambasador je izrazio interesovanje za bliže upoznavanje sa aktualnom situacijom u regionu, posebno u kontekstu odnosa između Beograda i Sarajeva, te naglasio potrebu za konkretnim koracima koji će osigurati stabilnost i održivi mir. Razgovor je također obuhvatio i stanje unutar islamske zajednice, pri čemu je ambasador Gori pokazao interes za unapređenje međusobnog povjerenja i inkluzivnosti te mogućnosti daljne saradnje na tom planu. Ministar Zukorlić je predstavio ključne aktivnosti i inicijative svog kabineta usmjerene na jačanje regionalne saradnje i produbljivanje dijaloga među različitim zajednicama, ističući opredijeljenost Vlade Republike Srbije za promociju mira, stabilnosti i međusobnog razumijevanja u regionu.